Imam da je čestitka DPS-u na rezultatima koje je ova stranka postigla 26. novembra novi u nizu nediplomatskih poteza ambasadorke u Jeharem i svaka vlada koja drži do sebe, do časti i ugleda države, bi makar eto reda radi reagovala na takvo ponašanje, ali ne venecki režim u Podgorici i ne određeni ljudi koji su povezani sa službama NATO. I sada ulazimo u jednu dimenziju ovoga slučaja, pošto je DPS te rezultate na lokalnim izborima postigao na sledeći način. Kupovinom glasova, ucjenama, pritiscima, podrškom kriminalnih klanova i sve uz pomoć tužilaštva koje je ćutalo na te nezakonitosti, dolazimo do jedne krajnje opasne i neugodne situacije, gospodine Gozdenović. Da ambasada Sjedinjenih Američkih Država, znači koja predstavlja jednu vrlo ozbiljnu i veliku državu, čestita DPS-u na otimačini i krađeni izborima. Iako su im usta puna izbornog zakonodavstva i stvaranja uslova za fer izbore. Ovim činom ambasadorka je uvrijedila stranke i opozicione birače, koji su uoči izbora, a naročito tokom izbornog dana, trpili torturu i pokušavali da spriječe haos i otimačinu u režiji udbaško-kriminalnih krugova bliskih režima. Gospođa je čestitala rezultat Milu Đukanoviću, čestitala je DPS rezultat na lokalnim izborima i to je, po mom mišljenju, skandal. Dakle, ovo je samo jedan od desetina primjera kada se ambasada Sjedinjenih Američkih Država, bilo da se radi o ambasadorki ili da se radi o njenom zamjeniku doskorašnjem, direktno uključio politički život Crne Gore. Kao neko ko pokušava da generiše i usmjerava procese kod nas. Dakle, ne pojavljaju se oni kao partneri ovdje i prijatelji u tom smislu, već kao mentori i nalogodavci. I nemojte mi reći da treba da podržavam takvo ponašanje. I takvo ponašanje ambasade Sjedinjenih Američkih Država je jedan od glavnih razloga teške krize u Crnoj Gori. I prosto je nevjerovatno, po mom shvatanju, da odatle stiže podrška jednoj diktaturi kriminalnoj koja vlada 30 godina. Doduše, oni su pružili podrške nekim režimima, diktatorskim svuda gdje su imali koriste, ali meni je to nepojmljivo da se pruža podrška ovakvom režimu koji je gori od svih tih diktatorskih režima. Meni je jasan strah, vaš lični strah, šefa kriminalnog režima i ovih poslušnika tu, gospodina Gozdenovića, prisutnog upravo Boškovića i ostalih, koji vi imate od američke administracije. Vi se bojite da ne isplivaju neka kompromitujuća dokumenta, koja su, evo, još i dalje, čekamo ih, ona su u fioci, bilo da se radi o aferi Telekom ili nekoj drugoj aferi. I kad već unutar vlasti nemate kičme i stava da saopštite toj gospođi da ona ponižava građane, vaše građane, moje građane. Evo, ja ću ispred Demokratskog fronta da joj kažem da je ono što ona radi sve samo ne diplomatija, a najviše bahatost i drskost. I da ćemo i u buduće svaki put reagovati na njene ispade koliko god to smetalo vama, američkoj ambasadi ili takozvanoj građanskoj opoziciji koja se uhvatila za nju već jedno izvjesno vrijeme. I samo ako mogu, gospodine Gozdenoviću, jedna je rečenica u pitanju, samo. Znači, iako se ambasador Kuehara jasno deklarisala kao protivnik Demokratskog fronta, ja želim da kažem da mi hoćemo saradnju i sa Istokom i sa Zapadom, ali na principima prijateljstva i partnerstva, a ne kroz odnos gazde i sluge.